Kaže Ebu Sejd al-Hudri radijallahu anhu, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada se vjernici spase džehennema, zadržat će se na jednom mostu između dženneta i džehennema i međusobno izmiriti svoje nesuglasice ili dugovanja koja su imali jedni na drugima zbog onoga što su činili na zemlji. Pa kada budu sa obračunom završeni, kada se očiste, znači od tih potraživanja međusobni, oni se sačuvali džehennema, to je završeno. Međutim, nakon toga ostaje među vjernicima to što je ostalo, jel tako, da se to podmiri, da se to poravna. Kada se očiste od toga, dozvolit će im se ulazak u džennet. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako mi onoga u čijoj ruci je Muhammedova duša. Svaki od njih će znati svoju kuću i svoje stanište u džennetu bolje nego što je poznavao svoju kuću na dunjalu. Koliko god da si umoran, koliko god da si trom, nevoljan, ti nikada nisi promašio i ušao auto ušao u garažu komšije. To tako. I zatvorio garažu i zaključao i nakon toga uzmeš ključ i otključaš i uđeš u kuhinju kod komšije i gledaš i ne prepoznaš da je to tvoje. To se ne može čovjeku desiti. Od svakih 100 miliona možda jednom, je li tako, da se desi koji je zaista van sebe. Taj je morao provesti noć negdje, je li tako? Ne može. Kad uđeš u džennet, ti ulaziš i ideš pravo u svoju kuću, u svoje stanište. Niko ti ne treba govoriti, dobro, kad znaš, a dobro, a kuća, a gdje je moje, šta ću ja sad? Ne, znaš, direktno ulaziš i ideš na svoje mjesto. Pa je uzvišeni Allah, znači njemu, وَيُدْخِلُهُمُ الْجَنَّةَ عَرَّفَهَا لَهُمْ, i on će ih uvesti u džennet, kako došlo u Kur'anu, koga im je pojasnio. Već znaš gdje ti je šta. Ne, ti si već u kaburu gledao svoje mjesto u džennetu. U kaburu vjernik će vidjeti svoje mjesto u džennetu kojemu pripada. A vidjet će i svoje mjesto u džehennemu. Isti taj čovjek kojemu je bilo pripremljeno da je slučajno bio nepokoran. Ali budući Allahom milošću da je bio pokoran, neće. Pa ne zna se šta mu je veća radost, to što se spasio vatre ili to što će ući šta? U džennet. Dvije radosti. Dvije radosti, jer čovjek može ponekad biti kažen nečim što šta? Što izgubi. Kažnjen je nečim što izgubi. Iako ne osjeti tu kaznu direktno, ali kaže ovo je bilo pripremljeno tebi, je li tako? Kao babo kada sin završi školu, on ode na roditeljski, tamo dvojka. A on ga dovede, kod kaže vam, dovede ga u garažu, vidiš, kaže ovo biciklo. Novo, bio sam ti ga kupio, da si dobro prošao. Ali budući da nisi dobro prošao, sad ćeš dobiti batine. I onda dobije batine, tako je kaže s batinama, naravno pod uslovom da ne živi u Evropi, jer to je, jel tako, suprotno vrijednostima. I isto tako da biće kažen što nije dobio bicikl. Ne poredići, znači, Allahove nagrade ni sa čim, čovjek će biti tako stimulisan i tako će se povećati njegova želja za čim. Hoće mi kazati? Da ibadetom u kaboru? Sudnjem danu, da nastupi sudnji dan. Da počne obračun, da idem. Ja ne možeš u džennet prije sudnjeg dana. Pa će mu se poveća želja Allahu da daj da nastupi sudnji dan što prije. Za razliku od pokvarenjaka koji će dojdi gospodaru, molim te da ne nastupi sudnji dan. Jer znaš šta ga čeka? Znaš šta ga? Čeka. Pa je Allahova, znači, blagodat da će čovjek znati svoje mjesto u džennetu, ulazi kao da tu boravi hiljadama godina, nikakve sumnje nema da je to njegovo i da to pripada njemu.